Sve su životinje opremljene sustavom mirisa koji je najprikladniji za njihovo stanište. Procjenjuje se da je pseće osjetilo mirisa milijun puta jače nego ljudsko. Psi mogu nanjušiti i najslabiji miris u zraku. Mogu za to obavljati ono što ne mogu ni ljudi ni strojevi. Mogu namirisati tragove droge, krijumčarene robe, kriminalce, nestale osobe, pa čak i spašavati ljude u prirodnim katastrofama. Losos je još jedna životinja koja je osjetilo mirisa životno važno. Mali lososi izlegu se iz jaja u rijekama pred kraj zime. Nekoliko godina provedu u tim rijekama i onda sele u ocean. Kad spolno sazrije, losos poduzima još jedno zapanjujuće putovanje. Tijekom puberteta, lososi se vraćaju onamo gdje su se izlegli, svojem rodnom tlu. No tamo idu samo kao roditelji, da bi položili vlastita jaja. Te ribe nemaju navigacijske uređaje koji bi im pokazivali put na toj dugoj, teškoj plovidbi, ali ipak lako nađu svoj vodeni dom. Kad god se nađu na mjestu gdje se rijeka grana u više tokova, nepogrešivo biraju upravo onaj put koji će ih odvesti tamo gdje su rođene. Ali kako izvedu takav impresivan podvig? Samo zahvaljujući tome što su opremljene vrhunskim osjetilom mirisa koje im pomaže naći smjer. Ukratko, osjetilo mirisa uvelike pomaže toj ribi kao stručni vodič na plovidbi koja može trajati tisućama kilometara. Komarac je jedan od mnogobrojnih zanimljivih primjera u životinjskom svijetu. Da bi mogle proizvoditi jaja, ženkama je potrebna krv, a nalaze je njušeći zrak. Ženka komarca ima tako jako osjetilo mirisa da lako može otkriti kemikalije ljudskog tijela na nekoliko kilometara. Mnogobrojni električni uređaji proizvedeni su kao zaštitna sredstva protiv opasnosti poput požara ili izlaženja plina. Mehanizam osjetila mirisa u ljudskom nosu uzet je kao uzor u dizajnu tih uređaja. Takav primjer su detektori požara. Kad otkriju dim u zraku, detektori puštaju u pogon alarm. Poseban receptor tog detektora uvelike je nalik receptoru osjetila mirisa u našim nosovima, ali s jednom razlikom. Sustav receptora mirisa kod živih organizama mnogo je složeniji od mehaničkog kod detektora požara. Thank you.
Nadahnuti ljudskim sustavom osjetila mirisa, ljudi su izumili elektronski nos. Razvijajući taj model utemeljen na izvrsnom dizajnu vlastitih noseva, nazvali su taj uređaj elektronski nos. Elektronski nosevi primjenjivi su u prehrambenoj, medicinskoj i kemijskoj industriji. Unatoč tom visokotehnološkom napretku, znanstvenici spremno izjavljuju da se takvi izvrsni uređaji ne mogu sporediti s našim nosevima. Sustav osjetila mirisa još jedan dokaz vrhunskog Božjeg umijeća u stvaranju, Boga koji beskreno ljubi sva svoja stvorenja. To je jedan od mnoštva njegovih blagoslova svim živim organizmima.